Tokom pojačane kontrole učesnika u saobraćaju na području policijske uprave Zvornik evidentirano 339 prekršaja. Naime, policijska uprava Zvornik u periodu od 26. do 28. septembra 2019. godine sprovela je regionalnu akciju pojačane kontrole učesnika u saobraćaju sa akcentom na kontrolu nedozvoljene brzine kretanja motornih vozila i kontrolu prisustva alkohola i opojnih droga ili lijekova koji se ne smiju upotrebljavati prije i za vrijeme vožnje. U ovoj akciji na području policijske uprave Zvornik kontrolisano je 796 učesnika, prilikom čega su policijski službenici evidentirali 339 počinjenih prekršaja. Od navedenog broja zbog prekoračenja brzine kretanja sankcionisana su 123 vozača. Od ukupnog broja kontrolisanih 467 učesnika je podvrgnuto kontroli prisustva alkohola u organizmu, od čega je kod 58 vozača utvrđeno prisustvo alkohola u organizmu. 9 vozača lišeno je slobode i zadržano do otrežnjenja ili oporavka kod kojih je utvrđeno prisustvo alkohola preko 1,5 promila u krvi ili su odbili da se podvrgnu alkotestiranju, dok je 7 učesnika sankcionisano prilikom kontrole na prisustvo opojnih droga ili psihoaktivnih lijekova koji su bili pozitivni ili su odbili da se podvrgnu testiranju. Pored toga, evidentiran je i 151 prekršaj po drugim osnovama iz oblasti bezbjednosti saobraćaja. Policijski službenici Policijske uprave Zvornik će u narednom periodu nastaviti sa pojačanim aktivnostima vezanim za kontrolu brzine kretanja vozila i utvrđivanja alkoholisanosti i prisustva opojnih droga ili psihoaktivnih lijekova kod vozača, a sve sa ciljem većeg stepena bezbjednosti svih učesnika u saobraćaju.